Fond za rješavanje stambenih pitanja pripadnika Tesličke boračke organizacije osnovan je još 2002. godine i do prošle godine kroz ovaj fond isplaćeno je nešto više od 2.160.000 konvertibilnih maraka u vidu beskamatnih kredita za 1.149 korisnika i 109.000 maraka kao jednokratne pomoći za 75 korisnika. Međutim, ideja da se na principu revolvinga dodijeljena sredstva vraćaju u zajedničku kasu na samom početku naišla je na probleme koji su se kumulirali godinama. Zbog toga se zadnjih godina fond našao pred kolapsom, što je bio povod da se preduzmu sve raspoložive mjere za vraćanje fonda u funkciju. Ukupan dug koji fond još uvijek potražuje iznosi više od 276.000 konvertibilnih maraka. Ponudili smo mogućnost reprograma tih kredita koji su dobili i to pravo su iskoristili 64 borca i potpisano su 64 ugovora o reprogramu povrata tih kredita. Nažalost, morali smo posegnuti za nepopularnim mjerama i morali smo posegnuti za podnošenjem tužbi za povrat kredita, jer bez toga ovaj fond nema šanse da opstaje i da funkcioniše. Nismo u mogućnosti, drugim borcima da dodjeljujemo sredstva iz toga fonda. U boračkoj organizaciji kažu da su preduzete mjere dale određene efekte, što je stvorilo mogućnosti da se u prošloj godini borcima dodijele određena sredstva na osnovu prethodno raspisanog konkursa. Ukupno u 2015. godini dodijeljen je 101 kredit, od toga 8 kredita za porodice poginulih boraca, 16 kredita za ratne vojne invalide i 77 kredita za demobilisane borce u ukupnom iznosu od 202.000 konvertibilnih maraka. Zahvaljujući sada već uspostavljenom tempu funkcionisanja fonda i pomoći iz opštinskog budžeta, boračka organizacija raspisala je konkurse za tekuću godinu, kroz koji bi trebalo da se dodijele sredstva najmanje na nivou prethodne godine. Konkurs je raspisan do 20.4.2016. godine, a mogu da se prijavi porodice poginulih boraca, umrlih i nestalih boraca, ratni vojni invalidi, porodice umrlih vojnih invalida, korisnici porodične invalidine i demobilisani borci. Prijave na konkurs podnose opštine u boračkoj organizaciji Teslić. Sa ciljem zaštite i unapređenja rada Fonda za rješavanje stambenih pitanja boračke populacije, lokalni parlament je na prijedlog boračke organizacije donio zaključak da se onim korisnicima koji nisu vratili kredite ne može dodijeliti novi.